Najave za sezonu su ohrabrujuće, dosta je sklopljenih ugovora i potvrđenih rezervacija. Zapravo majske praznike smo potpuno rasprodati i nakon toga u maju i dalje se nastavlja dobra popunjenost kapaciteta, a najave za sezonu su isto solidne. Gosti koji trenutno borave u hotelu su Francuska, Velika Britanija, Njemačka i nešto malo gostiju iz zemalja okruženja. Tokom sezone taj trend se nastavlja, dakle isto gosti će biti iz Zapadne Evrope i imat ćemo nešto Estonija, Letonija, Litvanija iz tog kraja. Najava ima za sezonu, što se toga tiče, najave su, da kažem, relativno za sad dobre i sve su bolje i bolje. Naše tržište kao i uvijek pretežno englesko. Oni su već prije nove godine rezervisali za ovu sezonu. Malo su problemi ti njihovi čarteri koji poslije sad Montenegro Airlinesa gdje smo mogli 10 grupa da imamo jer su imali direktne letove na TIVAT. Sad ne mogu nego idu preko British Airways opet na Čilipe. U kontaktu smo redovitom sa našim partnerima iz Rusije i Ukrajine koji su sad malo stagniraju njihove naravno rezervacija, ali ima tu dosta tržišta europskih. Europsko tržište najviše i baš je dosta, jako dobra potražnja. Cijene smještaja su na prošlogodišnjem nivou, kažu naši sagovornici. Što se tiče agenata sa kojima sarađujemo, potrudili smo se da ostavimo ranije ugovorene cijene, ali vidjet ćemo sve kakvo je stanje sa tržištem. Cijene su ostale na prošlogodišnjem nivou, kao što sam rekla, rezervacije su bile prije nove godine i sad je veliki problem u ovom momentu da razmišljamo da li je to dobro ili loše s obzirom da je sve poskupilo, da će nas to dovesti u jedan nezavidan položaj. U turističkoj organizaciji Herceg Novi očekuju da će ovo biti rekordna sezona. Imamo sjajan odziv i sjajnu reakciju svih onih sa kojima smo razgovarali i koji su nas podsjetili na svim našim štandovima od Beograda, Banja Luke, Zagreba do Praga i to je prosto jedna tendencija koju ćemo gajiti i dalje i prosto održavati tu vrstu veze kada su naša emitivna tržišta u pitanju. Na području opštine Herceg Novi trenutno boravi 5230 gostiju, što predstavlja 462% ostvarenog prometa u odnosu na isti period prošle godine. Dobra posjeta je i u hotelima gdje je smješteno 2727 gostiju.